Pored stranaca na Vučića su udarili i domaći mediji pod kontrolom tajkuna i dela opozicije, jer je, zamislite, vakcinisao najstarije stanovništvo kao najugroženiju i prioritetnu grupu, iako su to radili širom sveta. Pored toga ne treba imati sumnje da će ovakva borba predsjednika Srbije za spašavanje života građana imati političke posljedice. Ovo je rat, rat za živote ljudi, rat za svaku vakcinu. Ovim rečima predsjednik Srbije Aleksandar Vučić započeo je priču o vakcinama gostujući na dnevniku RTS-a. Ceo svet je jedan titanik, bogati spašavaju sebe, obezbeđuju čamce, nikoga nije briga za druge, rekao je Vučić opisujući borbu koja se vodi za sredstva imunizacije u cijelom svetu. Kada je predsjednik Srbije ovo rekao na početku pandemije i razotkrio da u Evropskoj uniji nema ni zrna solidarnosti i milosti, skočile su naše nevladine organizacije, deo euroatlantističke opozicije i medija koje plaćaju stranci. Kako je samo mogao, kako se sudio da svetu nam Evropu nazove nesolidarnom, skočiše svi u glas, razdraše svoje haljine i posuše se po glavi pepelom, kako nalažu drevni običaj i moderni novac kojim ih strani gospodari plaćaju. No ipak Srbija je uspjela da obezbedi konstantan dotok vakcina koje mogu spasiti na hiljade života. Pored toga, Srbija je jedina zemlja u kojoj možete da birate kojom vakcinom ćete se vakcinisati, američka, ruska, kineska, a ako nećete, ne morate ni jednu, volja vam. Nije li Srbija ovim očitala lekciju iz demokratije, ljudskih prava i načina na koji se bori za zdravlje svojih građana? Ne, ne, Evropa je kolevka demokratije, bez jedne vakcine, bez trunke milosti za svoje susjede i sa stanovništvom zaključanim do ko zna kad. Iz COVAX programa dobili smo nula vakcina, rekao je Vučić. On je naglasio da Srbija ima ugovor za čak 6,5 miliona vakcina, ali postoji jedan problem, tih vakcina nema. Niko ne poštuje ugovore, preti se tužbama širom Evrope, isporuke staju. Proizvodnja kasni, rekao je Vučić i ogolio kako izgleda ta Evropa, ali i ceo svet kad nastupi kriza. Ipak nekim čudom vakcine stižu u Srbiju. Ne pitajte me kako ih nabavljamo, ovo je rat, borba za živote ljudi. Znate li šta za ekonomiju znači da vakcinišete svoje stanovništvo i vratite se normalnom funkcionisanju? Znate li šta znači samo mjesec dana prednosti? Upitao je Vučić. Interesantno, ovaj argument upotrebio je jedan od najmoćnijih ljudi na svijetu, Bill Gates. Siromašnije zemlje suočavaju se u najboljem scenariju sa zaostajanjem od 6 do 8 mjeseci za bogatijim zemljama u pristupu vakcinama protiv koronavirusa kako bi zaštitile svoje stanovništvo od pandemije, kazao je za Reuters Bill Gates. On je dodao da se svijet suočava sa super teškim problemom raspodele vakcina, koji stavlja pod veliki pritisak globalne institucije, vlade i proizvođače lekova. Svaki političar je pod pritiskom da licitira za svoju zemlju kako bi zauzeli što bolje mjesto u redu za raspodelu, rekao je Gates. Gates je rekao da bi zalihe vakcina dobijene putem COVAX-a u početku bile skromne. Ukupan broj doza koje će COVAX imati u prvoj polovini godine i dalje je vrlo skroman. Distribuirat će se neke doze, ali ako uporedite kada će siromašne zemlje dostići isti nivo pokrivenosti kao bogate zemlje, rekao bih da je to za 6 do 8 mjeseci u najboljem slučaju, kaže Gates. On je istakao kako vjeruje da ljudi koji žive u bogatijim zemljama mogu očekivati kraj pandemije i povratak u normalan život do kraja ove godine, objašnjavajući to činjenicom da će te zemlje vjerojatno vakcinisati između 70 i 80% svog stanovništva. Sada se vraćamo na Srbiju. Prema količinama vakcina koje nisu samo kupljene, plaćene i nabavljene na slobodnom tržištu, već praktično i otete od bogatih zemalja ispred nosa, Srbija će vakcinisati oko 12% stanovništva samo u ovom prvom talasu imunizacije Pfizerovim, Sputnikovim i Sinopharmovim vakcinama. Nastavit ćemo da nabavljamo vakcine. Građani Srbije ne treba da brinu. Zamolio sam predsjednika Sija za novi kontingent kineskih vakcina. Dobit ćemo novu isporuku od 50.000 doza ruskih, a stigle su nam i Pfizerove 11.500 doza. Nabavit ćemo još 10.000 i nastavit će kontinuirano da stižu. Pored toga, Srbija kupuje i najskuplje lekove, kakve nabavlja samo Nemačka, rekao je Vučić i poručio građanima da ne brinu jer će Srbija uspjeti da pobedi ovu pošast.